nema potrebe za strah i paniku, a od građana koji su lojalni Srpskoj Republici Bosni i Hercegovini traži se da na svoje kuće na vidnom mjestu istaknu bijele zastave. Obavještavaju se građani Prijedora jutros uhvaćen Slavko Ecimović, organizator napada na Prijedor, koji je otkrio plan napada na kasarnu Žarka Zgonja i na zgradu opštine, stanicu Milijevci i radio stanicu Prijedor i još neke važne objekte.